Otkrite glavne funkcije sustava R-Link 2, našeg novog intuitivnog i inovativno povezanog tableta koji pruža bogatije iskustvo vožnje. R-Link 2 će inicijalno biti postavljen u novije spas u inovativnoj konfiguraciji s velikim dodirnim zaslonom od 22 cm u portretnom načinu. Dijagonala od 22 cm omogućuje pristup većem broju funkcija i uživanje u poboljšanoj vidljivosti. Ostali modeli našeg budućeg raspona vozila možda će imati format od 17,8 cm u pejzažnom načinu. Nova značajka u sustavu R-Link 2 glavnim funkcijama upravlja se ili ih se pregledava iz našeg sustava. Od odabira ugođaja svjetlosti tijekom vožnje do podešavanja multisense načina vožnje, uključujući upravljanje značajkama za pomoć u vožnji. Uz rafinirani dizajn, R-Link 2 nudi prirodno i intuitivno upravljanje. Ergonomski dizajn ima široke tipke i jasno prepoznatljive gumbe. Jasni i kratki izbornici omogućuju jednostavno i brzo postavljanje sustava. R-Link 2 aktivira se automatski pri ulasku u putnički prostor uz posebnu poruku dobrodošlice. Zaslon dobrodošlice sustava R-Link 2 ima 4 početne stranice. Prvi ima sat informacije koje se odnose na profil, fotografiju i ime. Natpis omogućuje pregled svih informacija koje se odnose na aktivne funkcije. Ostala tri potpuno se mogu prilagoditi. Glavni izbornik ima tri zone. Pregled šest domena koje dijele svi sustavi. Navigacija, multimedija, telefon, apps, odnosno aplikacije, vozilo i sustav. Traka izbornika ima gumb za povratak i pristup kontekstualnom izborniku i nepomičan natpis koji zajedno grupira informacije o sustavu grijanja i klima uređaja. R-Link 2 omogućuje povezivanje u vozilu pružajući brojne povezane usluge. Pri isporuci vozila Renault vam pomaže u aktivaciji usluga. Kontekstualni izbornik služi kao vodič i dostupan je na svim izbornicima sustava R-Link 2, pruža dodatne i ciljane informacije. Ovaj kontekstualni izbornik pruža pristup korisničkom vodiču i videu kojim se predstavlja sustav R-Link 2. Možete upravljati određenim funkcijama sustava R-Link 2 bez skidanja pogleda s ceste. Primjerice, možete prilagoditi glasnoću pomoću prekidača na kolu upravljača ili se javiti na telefonski poziv ili ga prekinuti pomoću gumba na kolu upravljača. Ovisno o vozilu, do nekoliko glavnih funkcija sustava R-Link 2 može se poći putem zaslona sustava, na primjer do početne stranice ili prečaca za pomoć u vožnji. U novom Espasu multifunkcionalni središnji upravljač nalazi se na ovjesnoj konsoli te omogućuje interakciju sa sustavom R-Link 2. Određeni modeli našeg budućeg raspona također će imati taj upravljač.